Želim vam dobroveče, pratite Hroniku dana, radio televizije Gračanica. Turistička organizacija Gračanica organizovala je u hotelu Gračanica dodjelu sertifikata i mikrograntova u okviru projekta Razvoj vještina turističkih vodiča na Kosovu. Projekat turističke organizacije Gračanica Razvoj vještina turističkih vodiča na Kosovu je deo finansijskog granta projekta Dijalog između zajednica kroz inkluzivno očuvanje kulturnog nasljeđa koji implementira UNDP Kosovo i finansira instrument Evropske unije koji doprinosi stabilnosti i miru. Obuka turističkih vodiča održana je od 6. do 13. aprila tekuće godine u Gračanici i trajala 8 dana. Posle završene obuke imali smo polaganje za sertifikate turističkih vodiča. Sertifikate je dobilo 27 učesnika. Za mikrograntove je apliciralo 9 učesnika. 5 grantova smo podelili u iznosu od 500 evra. Većina njih je tražila određenu opremu kako bi započeli svoj biznis u turističkoj industriji, kazao je nakon dodele sertifikata Boban Petrović iz turističke organizacije Gračanica. Dobitnici sertifikata saglasni su da im puno znači i da ceo projekat vide kao veliku priliku u razvoju svoje karijere od kojih će mnogima biti iz oblasti turizma. Nastavljamo i sa ostalim informacijama. Peta redovna sednica Skupštine opštine Gračanica održat će se u sredu 26. juna tekuće godine u 10 sati. Predviđen je sljedeći dnevni red. Usvajanje zapisnika sa druge redovne sednice održane dana 12.6. tekuće godine. Zatim izveštaj predsjednika o ekonomskoj i finansijskoj situaciji u opštini Gračanica na predlog Srđana Popovića, predsjednika opštine Gračanica. Izveštaj o aktivnosti opštinskog odbora za bezbednost na predlog Srđana Popovića, usvajanje srednjoročnog okvira budžeta za period od 2020. do 2022. godine na predlog Slaviše Ničića, direktora za odeljenja za budžet i finansije. U okviru vidovdanskih svečanosti u Domu kulture u Gračanici održana je promocija knjige Kosovo u delima srpskih autora koju potpisuje Đorđe Jevtić. Kao novinaru, analitičaru ili publicisti Đorđu Jevtiću, čime gost se bavio, nedvosmisleno zajednički imenitelj u radu je posvećenost borbi za kulturni identitet Srba na Kosovu i Metohiji, a najbolja potvrda toga je knjiga koju potpisuje kao autor. U tom smislu je i Kosovo u delima srpskih autora Đorđa Jevtića važno svedočanstvo o stvaraocima koji su u toj borbi u istoj misiji, od kojih su mnogi, nažalost, možda već i zaboravljeni. Volim da imam i čitam knjige o Kosovu, bez obzira na to da li su stručno ili literarno vredne ili manje vredne, jer smatram da nema loše knjige o Kosovu samo ako je pisana sa dobrom namerom, ističe Đorđe Jevtić na 72. strani ove svoje knjige. Mnogo pisaca, još više knjiga. Mnogo i pozorišnih predstava u fokusu interesovanja Đorđa Jevtića, poznatog kulturnog pregaoca koji je više decenija pratio previranja u kulturi na Kosovu i Metohiji. Jedan dragocen, bez sumnje, dragocen, mnogo dragocen pogled. Jedno dragoceno svedočanstvo. Zbog čega insistiram na važnosti pojava ovakvih knjiga? Upravo zato što se one u velikoj meri bave savremenom, stvarajućom kulturom na Kosovu i Metohiji, te ova knjiga možda i najviše, jer ona predstavlja sklapanje mozaika Kosova kao delatnog motiva autora koji o njemu pišu. Govoreći o svom delu, Jevtić je istakao da Kosovo nije samo drama i stradanje. Ovde se živi i stvara, a to zaslužuje afirmaciju, što je za njega bila ideja vodilja kada je počeo da slaže svoje recenzije i kritike. Prvi stepen afirmacije bio je prilikom njihove promocije ili ako sam pisao recenziju o tim knjigama, a ovo ovde sada sabrano u posebnoj knjizi je, to je dvostruke afirmacije i tih ljudi i njihovih dela i ono što trajnije ostaje i što će poslužiti verovatno istraživačima koji se detaljnije bave literaturom na Kosovu i Metohiji da im to bude osnova za dalje istraživanje. Izuzetno posvećena promocija knjige Đorđa Jevtića održana je u okviru obeležavanja vidovdanskih svečanosti.
I za kraj ovog izdanja Hronike dana možemo da kažemo da je red kiše, red sunca poslednja tri dana, a sutra promenljivo oblačno, u većini mesta sa dužim sunčanim intervalima, ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine, vetar slab do umeren, severni u zoni padavina, povremeno jak, jutarnja temperatura od 16 do 21, najviše dnevno 28 do 32 stepena. Pratili ste Hroniku dana, laku noć!